Dobar dan svima. Počinje danas kup, četiri dana u Nišu. Sigurno da prije svega očekujem da to bude praznik košarke. Sva četiri dana. Mi večeras idemo za Niš posle treninga, gdje sutra igramo taj prvi meč protiv domaćina. Igre koje smo pružili do sada, 20 pobjeda u ABA ligi i taj jedan poraz, plasman u top 16 i taj veliki rezultat koji smo ostvarili, naravno mogućnost da se igra posle toga sa najboljim timovima u Evropi, su nas stavili u ulogu favorita pred kup i normalno da kod svih nas prije svega postoji zadovoljstvo što smo tako izgledali od 1. avgusta pa do danas, sa nadom da ćemo u tom ritmu i nastaviti, tako da je i ta uloga sasvim prirodna posle svega onog što smo pokazali do sada. Kup karakteristično takmičenje, 40 minuta na ispadanje. Jako dobro se zna da u takvim okolnostima se jako često dešava da i slabiji protivnik pobedi bolje, da outsider iznenadi velikog favorita. Tako da mi jednim ozbiljnim pristupom moramo u tom duelu protiv Konstantina da igramo i da izborimo plasman u polufinale. Postoji određena problematika povreda koju smo imali u periodu kad smo i nanizali ta tri poraza prije CDVite. Čini mi se sad da posle CDVite gotovo i da sam siguran da smo bili kompletni i da bi imali još neku pobjedu u tom periodu kada su bila ta tri poraza. Sada protiv CDVite sa igrom Jovića bez Dangubića, sa pokušajem da rastretimo Williamsa, na sve to imamo i novu situaciju oko tog udarca koji je zadobio Lazić. Tako da nakon CDVite i Williams u posebnom programu, Lazić još uvijek bez treninga, Dangubica bolom koji je prisutan, koji će biti još uvijek, koji će biti i dalje tu bar neko određeno vrijeme i sa čim moramo da se nosimo, i on naravno što je najbitnije, Jović koji je odigrao protiv CDVite, ali evidentno je da je bila duga pauza po naravno ovome što smo radili nakon CDVite, i u jednom takvom ambijentu naravno odlazimo da prije svega nadam se danas uradimo određenu pripremu za sve ono što je potrebno, a to znači da u tom prvom meču uradimo dobar posao i da naravno nakon toga pokušamo što zdraviji i spremniji dočekati rivala u polufinalu. Pitanje, izvolite. To je polufinal. Prije svega. Sigurno da i mi smo svjesni da smatramo da će protivnik naš, jer očekujem da ćemo mi da se vladati Konstantin, da ćemo opravdati tu ulogu favorita i da će taj odnos snaga biti na parketu prenešen sa papira, gdje smo ipak mi kvalitetnija ekipa uprkos ovim problemima koje trenutno imamo od njih. Imamo 8 timova od kojih 4 iz Jadranske lige i 4 tima iz domaćeg prvenstva. Sve ekipe imaju svoje ambicije u kupu. Za kup se uvijek smatralo da je mogućnost da se najlakše dođe do trofeja, jer u 40 minuta mogu da se dese stvari koje značajno mogu da mijenjaju neke parametre koje su prisutni prije tih duela. Partizan sa Pavlovićem, igračem sa najvećim rejtingom u našim takmičenjima, što u ABA, što u domaćem, 10 godina NBA-a, veliko iskustvo, igrač sa rejtingom ne samo u našem okruženju, već i daleko i šire. Mačvan koji je imao kvaliteta i bio u Makabiju, Tepić koji je također sa dosta sezona Euroligije,
ne samo Partizanu, već i jednom Panatoniku su taj niz mladih igrača, Milutinov jedan od najperspektivnijih igrača na toj poziciji u Evropi, Andrić koji igra sjajnu sezonu, čini mi se i novi as srpske košarke, Milutinović, tu su još i Daloj, Bezbarica, to su sve igrači koji su dugo u sistemu i igrači svi zajedno iskusni mladi koji su osvajali mnogo toga u svojim karijerama. Kao pojačanja ili možda igrači koji nisu bili tu pa se drugačije sagledavaju, ali i Murić i Milutinović također. Murić kao možda neko najveće pojačanje u tom trenutku pred početak sezone, jedan izuzetno kvalitetan tim sa puno iskustva i mi naravno u duelu protiv Večitog Rivala gdje se te uloge bitno mijenjaju, zna se se vrlo često dešavao da je taj odnos jedan predmeč da se stvari dešavaju na drugi način, ali prije svega nadam se da ćemo biti zdravi i da ćemo u kompletnom sastavu igrati i sa time bi bio najzadovoljniji. Naravno tu ima i drugi timo i Mega koja ima sigurno velike ambicije i prošle godine su igrali finale, sad opet sa super talentovanim Jokićem koga traže maltene sve najbolji tim u Evropi i Americi, Biljanić koji se posle niza godina kad se očekivalo da bude to što pokazuje danas, pa Musli koji je došao kao pojačanje, Kešelj kao jedno veliko i iskusno pojačanje, u Zagorca koji se pojavio kao novo lice, igraju odlično ABA ligu, Metalac koji je i protiv nas i protiv Partizana bio jako dobar, sa Ladovice, Vito i budućnost pokazao da ima kvaliteta, se nosi s najboljim timovima u okruženju i svako ima svoje ambicije, domaćik FNP koji igra odlično u domaćem prvenstvu i ekipe iz domaće lige koji žele da pokažu da odnos između Jadranske i domaće lige nije tako veliki, da oni mogu da se bore i da se vladaju. Tako da, svi sa svojim ambicijama i vjerujem da ćemo mi i to, nakon toga polufinala nastaviti takmičenje i da ćemo sačekati rivala u nedelju. Najviše volio da, ono što sam na početku izlaganja rekao, da ta 4 dana budu prazni košarke u Nišu i da se svi ophodimo prema tome na taj način. Da se uživa u košarci, da se na terenu vidi ko je bolji, ko je u tom trenutku bolji, da se čestita kvalitetnijem protivniku na kraju, osvajaču, da uzme pehar i da mu se čestita i ja se iskreno nadam i volio bih da sve tako se i desi, da protekne na tom nivou. Da li nešto pitanje? Zašto je nacrno?